Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Srednjoškolci u Milićima posljednji dan raspusta dijelili su zagrljaje. Učenici su juče povodom 21. januara Međunarodnog dana zagrljaja grlili sugrađane na Trgu rudara i na taj način obilježili ovaj datum. Profesor pravoslavne vjeronauke u Milićkom srednjoškolskom centru Milan Vuković kaže da je poenta akcije da djeco nauče koliko je važno zajedništvo i koliko je važno da učine nešto za svoju zajednicu. Poenta ove akcije, pored toga da obilježimo 21. januar, jeste i da uljepšamo našim sugrađanima dan, ali i da djecu naučimo o tome koliko je važno zajedništvo i koliko je važno da se potrude da učine nešto dobro za čitavu zajednicu. Pored toga smatramo da je ovo jedan vrlo lijep početak drugog polugodišta i da je jedan lijep uvod u novo polugodište i nove školske pobjede. Dodao bih još da smo mi prvo polugodište završili posjetom Deda Mraza našoj školi, u okviru koje je svaki đak dobio jednu porukicu, čestitku, personalizovanu, ispisanu rukom sa njihovim imenom, i time smo željeli da naglasimo da su oni jedne jedinstvene i neponovljive ličnosti. To je ono čemu težimo da ih naučimo, da su jedinstvene, ponovljive ličnosti, ali da se ta ličnost ostvaruje u zajednici. I upravo ova današnja akcija jeste potvrda toga, odnosno kroz nju povezujemo je sa posljednjom akcijom u prvom polugodištu i pokazujemo koliko je važno da budu jedinstvene, zdrave ličnosti, a ličnosti koje se ostvaruju u zajednici. Srednjoškolka Anja Brežančić kaže da dijeljenje zagrljaja sugrađanima doprinosi stvaranju pozitivne energije u mjestu u kojem živimo. Smatramo da ova akcija doprinosi širenju pozitivne atmosfere u našem malom gradu, a pored toga što zagrljaj svakom je prija, psiholozi kažu i da je zagrljaj ljekovit i preporučuju dnevno 5 ili 6 zagrljaja. Međunarodni dan zagrljaja je prvi put obilježen 1986. godine u Michiganu u Sjedinjenim Američkim Državama i obilježava se 21. januara. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.